U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, srećan praznik, draga braćo i sestre, srećan praznik Svete Nedelje u kojoj nam Sveti Apostol, Gospodnji i Evanđelist Luka donosi događaj isceljenja slepoga. Mnoštvo naroda je išlo za Gospodom i zaista se ne zna broj kojeg je Gospod iscelio. Tu je bilo i hromih, i nemih, i bolesnih, i slepih. Ali od neka od tih događaja i čuda zaista su evanđelisti zapisali. Tako se sećamo ukupno 6 slepaca u Svetome Evanđelju. Neki od njih su pomenuti u Markovom, neki u Matejevom, kao ona 2 slepa. Neki su spomenuti u Jovanovom Evanđelju, kao onaj slepi kome Gospod vraća vid pljuvačkom, ili opet onaj drugi kome Gospod vraća vid tako što pravi od zemlje blato pa mu maže oči i kaže da ide da se umije u banji Siloamskoj, ili opet ovaj slepi koji je žive u Jerihonu, onom istom gradu koji je tako poznat u Starom Zavetu. Gospod je u Jerihonu ozdravio 2 slepa čoveka, prvo ovoga dok je prolazio Jerihonom, a drugo onoga čuvenog Bartimeja, sina Timejevog, koji seđaše na vratima jerihonskim. U ovoj priči i ovom događaju, draga braćo i sestre, krije se velika istina i velika tajna Božija. Tajna pre svega ljubavi Božije prema čoveku, a onda se krije i tajna vere čovekove u živoga Gospoda. A tamo gde se ovo prvo i ovo drugo, to jest tamo gde se ljubav i vera spoje, tu je nemoguće da se ne dogodi čudo. Bilo gde u ovome svetu, a pogotovo u crkvi Božjoj i pogotovo na onima koji su Bogom dani da se na njima projavi čudo, pa kao što je i bio današnji slep. Ovaj čovek je samo mogao da čuje da prolazi Gospod, naravno nije mogao da vidi. Ali raspitavši se ko je on, prvo što mu govori, a što je suština u stvari ovoga događaja, jesu u stvari reči: Isuse sine Davidu, pomiluj me. On ovde Gospoda naziva sinom Davidovim. To je zato, draga braćo i sestre, što su u jevrejskom narodu, uopšte u Izraelju, sinom Davidovim nazivali onoga koji je bio vlastelinskog roda. A već se tada čulo da je Gospod nadaleko poznat i da zaista prohodi svetom nekom ko čini čuda koja do tad niko nikada nije činio. Ali opet imamo i drugi naziv, sin Avramov. To je već onaj za koji je smatran za pravednika u Izraelju. I ovde ovaj slepac govori: Isuse sine Davidov, pomiluj me. U ovoj rečenici sabralo se u ovom slepom svo ispovedanje. Svo ono što je u životu proživeo, satkalo se je u ove dve reči: pomiluj me grešnoga. A Gospod kao da ne čuje, u stvari čuje. I nastavlja dalje. Ne zato što Gospod ne želi da ga isceli u početku, već zato da bi Gospod skrenuo pažnju onima koji su oko njega na ovog slepo koji u stvari govori ove suštinske reči. I zato ga pusti da mu se 2 puta obraća, da bi ga tek ponovo posle prizvao i usledile bi one reči koje su u stvari ispovedanje vere ovoga slepu. A to je: šta hoćeš da ti učinim? A on kaže: da progledam. A Gospod kaže: progledaj, vera tvoja spase te. Ništa, draga braćo i sestre, ne biva bez vere. Bez vere se čovek ni ne rađa. Ne bi trebao bez vere ni da umire. Jer to je ono što je dato čoveku da bi se spasavao. Vera je kao kakav plamen u kandilu koji neprestano treba
nalivati uljem molitve i paziti naravno vrlinama na ove vetrove iskušenja ovoga sveta, da taj plamen ne bi ugasili. I sasvim je normalno da u čoveku vera oscilira, to jest da jednoga dana je jače osjećanje, drugoga slabije ili trećega dana opet najjače. Samo je važno da vera u čoveku, ali ne vera bilo kakva, već vera u vaskrslo Gospoda, nikada ne iščezne. Ovde ovaj slepac, pošto ga Gospod pita i kaže mu: vera tvoja spase te, a on mu se obraća na sledeći način. I kaže mu: Gospode, da progledam. Više ga ne zove sinom Davidovim, već ga sad kaže: Gospode. Ovo je ispovedanje vere, draga braćo i sestre, ovog slepoga. Kao što bez vere ništa ne biva, tako ništa ne biva ni bez ispovedanja vere. U tome je razlika nas, hrišćana, koji verujemo i ispovedamo Hrista. I ispovedajući se i ispovedajući Hrista, tako se spašavamo od onih koji samo ostaju na veri u čoveka. Vera čoveka je od danas do sutra. U čoveka takva je vera. A vera u Hrista je sve dok je sveta i veka, dok Gospod ponovo ne dođe. A onda, kada Gospod ponovo dođe, neće biti više potrebe za verom. Tada nastaje istina. I onaj ko prebiva u istini, u stvari prebiva u spasenju i u carstvu Božijem. Ali vidimo da Gospod u toku svog hoda po zemlji, sve do vaznesenja, isceljuje slepe kao i današnjega, pa nekoga isceljuje samo rečju, a nekoga isceljuje i rečju i delom. Kao što imamo slučaj, opet ponavljam, onih slepih, prvo kome Gospod pljuvačkom vraća vid, jer kažu za tog slepog da su mu oči bile apsolutno suve, to jest nisu imale onu vlažnost očiju. Pa Gospod naravno čudom vraća vlažnost očiju slepom, to jest pljuvačkom. Ili opet onim drugom kome od blata pravi kapke, jer kažu da taj slepi koji je bio slep, da taj čovek u stvari koji je bio slep, Gospod kad mu maže oči blatom, on mu u stvari pravi kapke, jer se tako čudom Božim rodio. Zašto se jedni isceljuju rečju, a drugi se isceljuju i rečju i delom? I zašto jedni odmah progledaju, a drugi ne progledaju ni odmah posle prvoga puta? Već kao onaj slepac kaže: vidim kako kao neko drveće u šumi ljude. Gospod kuca na ljudska srca, ko otvori ući će. I isključivo čudo Božije zaista zavisi od prijemčivosti našega srca i našega bića i naše duše, pre svega od prijemčivosti i utvrđenosti u veri. Zato je ovaj koji je bio slep rečju samo progledao, zapovešću, jer je Gospod zaista gospodar svega na svetu i na zemlji. I apsolutno ima vlast da kaže svakoj bolesti jednom rečju, kao ovoj progledaj. A drugi opet, iako je Gospod rekao da progleda, njegova vera je bila upitna. Pa kaže: vidim ljude kao drveće u šumi. Da bi tek posle ponovo progledao kad Gospod stavlja ruku na njega. Tako je, draga braćo i sestre, sa telesnim ozdravljenjem, tako i sa duhovnim ozdravljenjem. Ovo vraćanje vida slepom ne mora da znači da je isceljenje samo telesno. Progledaj pre svega znači jednu duhovnu budnost, jedan duhovni vid, ne samo telesni. Zato što imamo slepe koji su zaista duhom Božijim bili dalekosežni i dalekovidni. Ovo duhovno ozdravljenje je mnogo važnije i pretežnije od telesnog ozdravljenja. Jer duhovnim očima mnogo dalje gledamo nego telesnim očima i mnogo lepše sagledavamo nego telesnim očima. U tom smislu
neka bi ovaj slepac, koji je zaista verom nepokolebivom i ispovedanjem Gospoda kao prvo sina Davidovog, a onda kao živoga Boga, bio na utvrđenje svima nama, pre svega na istini da je u strpljenju spasenje, pa onda na istini da je spasenje jedino u Hristu i u crkvi Božijoj. A tamo gde je Hristos se uselio i tamo gde se Hristos useli, taj život i to biće u stvari počinje da diše i da živi jednim novim životom. Bez obzira kakve telesne muke imao, sve se obnavlja u Hrista i sve se oblači u Hrista. Da ste svi živi i zdravi, neka nam ova priča i ovaj događaj bude na utvrđenje vere pre svega i na slavu Gospoda. Amin.